Gost dnevnika je Vehid Šehić, predsjednik strateškog odbora koalicije Pod lupom i bivši član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan. Dobar dan i vama. Vijeće ministara BiH još nije donijelo odluku za izdvajanje novca za izbore. Krajnji rok je sutra. Šta će se desiti? Pa ja želim da vjerujem da će prorasti ta odgovornost prema građanima ove države, da mogu iskoristiti svoje ustavom zagarantovano pravo, da biraju i da budu birani. Očekujem da će ova dva dana konačno vijeće ministara ispuniti svoj zakonitu obavezu koja proizilazi iz izbornog zakona Bosne i Hercegovine obezbijeti neophodna sredstva. I želim ponovo da naglasim, da želim, da vjerujem da će se donijeti takva odluka i onda da Centralna izborna komisija može provoditi sve one radnje u organizaciji izbora i samog dana održavanja izbora. Može li predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijeti odluku o finansiranju izbora? Ne može predsjedništvo Bosne i Hercegovine finansirati izbore. Izbore se finansira iz budžeta države. Istina, mi ga nemamo za ovu godinu, ali postoji odluka o privremenom finansiranju i to je obaveza vijeća ministara da obezbedi neophodna sredstva. Odlučujući faktor blokade je HDZ BiH. Jeste li očekivali ovakav potez? Pa nisam očekivao, s obzirom da je zakazana i telefonska sjednica vijeća ministara. Opravdanje zašto nisu glasali za odluku o finansiranju izbora je zakon o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine. Međutim, ovim sredstvima se ne finansira ni jedna institucija, pa ni Centralna izborna komisija, nego se finansiraju troškovi neophodni za održavanje, evo, konkretno opštih izbora 2. oktobra. Jer moraju voditi računa da moraju poštivati Ustav, pa izborni zakon Bosne i Hercegovine koji jasno rekao ko obezbeđuje finansijska sredstva. Ono što mi opet budi nadu da danas ili sutra može se donijeti odluka je činjenica da novac za održavanje izbora postoji u budžetu Bosne i Hercegovine, a to smo mogli čuti od predsjedavajućeg vijeća ministara Zorana Tegerti. 2020. smo imali prolongiranje izbora za 45 dana. Postoji li mogućnost da i sada bude tako i koliko se vremenski uopće mogu prolongirati izbori? Pa kad je u pitanju odgađanje izbora, u izbornom zakonu postoje sem redovnih izbora, postoje još tri instituta izbora, to su ponovljeni izbori, odgođeni izbori i prijevremeni izbori. Kad je u pitanju odgođeni izbori, jasno stoji u izbornom zakonu da se odluka o odgađanju izbora donosi u onom slučaju ukoliko na određenom biračkom mjestu ili u izbornoj jedinici nije bilo moguće održati izbore radi određenih vanrednih okolnosti, tu se u prvom redu mislo i na elementarne nepogode i tako dalje, onda je Centralna izborna komisija donosi odluku i u pravilu odgođeni izbori se održavaju 7 dana nakon redovnih, a najkasnije u roku 30 dana. I postoji jedna takva mogućnost ako bi ovo uzeli kao vanrednu situaciju da nisu obezbeđena sredstva, ali rok ne može biti duži od 30 dana i u roku od tih 30 dana se moraju održati izbori. Stigle su osude od američke ambasade kao i delegacije Evropske unije. Bilo je govora da će oni finansirati izbore, ali onda su iznijeli jasan stav, to moramo sami. Koliko je rizična ova situacija? Pa nije rizična, sem obaveze i odgovornosti vijeća ministara da donese takvu odluku. Bilo bi za mene neprihvatljivo da neko drugi finansira izbore u Bosni i Hercegovini. Građani izražavaju svoju političku volju. I meni je normalan jedan takav stav. A to bi još više uništilo, ako ima Bosna i Hercegovina kao država bilo kakav kredibilitet u evropskim i svjetskim političkim krugovima, jer mi smo izgubili sve ono što treba da krasi jednu državu, ali bi mogao da reaguje, po mom mišljenju, visoki predstavnik, ali sredstva moraju biti obezbeđene iz budžeta. I na kraju da kažem, to su sredstva građana Bosne i Hercegovine, to nisu sredstva nijedne političke stranke, nijedne institucije u ovoj državi, ali, nažalost, ta sredstva se ne koriste s pažnjom dobrog domaćina i odgovorno, pa imamo ovakve
situacije kao što imamo. Nadam se opet, želim da vjerujem da će se danas ili sutra donijeti konačna odluka, čime bi bio ispunjeni zakon izborni koji jasno predviđa da je rok 15 dana od dana donošenja odluke obezbeđenje svih financijskih sredstava. Oglasio se danas i OHR, ali koliko je bitno da u ovom trenutku i reaguju? Pa OHR bi, po mom mišljenju, trebao reagovati radi građana Bosne i Hercegovine. Time će pokazati da je za vladavinu prava, da treba poštivati ustav i zakone ove države. Ali ja bio daleko sretni da konačno vlast u Bosni i Hercegovini počne poštivati ustav, zakone, odluke institucija države, odluke sudova. Međutim, mi ne živimo u jednom takvom ambijentu političkom, upravo zbog nedostatka političke odgovornosti i posljedica za neodgovorno ponašanje što imamo u uređenim demokratskim državama. Hvala vam što ste govorili za OKanal. Hvala vam.